Upravo Lombani obeležen je po prvi put Svetski dan bubrega. Mi smo iskoristili priliku da ih posetimo i upriličimo razgovor sa Boguljubom Stepanovićem, doktorom medicine. Pitali smo ga više o značaju ovog dana, ali i konzumiranju prolom vode i njenim prednostima. Mi danas prvi put obeležavamo Svetski dan bubrega u našoj banji. Međutim, Svetski dan bubrega se obeležava svake godine u drugoj nedelji marta. Cilj obeležavanja Svetskog dana bubrega jeste podizanje svesti stanovništva o bubregu kao organu, odnosno o njegovoj funkciji i značaju za naše zdravlje, promocija preventivnih mera za sprečavanje nastanka bolesti bubrega i promocija dijagnostičkih i terapijskih procedura u lečenju bolesti bubrega. Brojna su bubrežna oboljenja. Najčešće o kojoj možemo čuti jeste to je kamen u bubregu, infekcije bubrega i mokrećih puteva. To su bolesti o kojima i najčešće pričamo. Druga oboljenja jeste možda i jedna najznačajnija, to je dijabetesna nefropatija. Veoma česta bolest, odnosno šećerna bolest je veoma česta bolest i bubrezi upravo pate zbog povišenog, odnosno neregulisanog nivoa šećera u krvi. Malo se možda u Srbiji zna o ovom problemu i upravo je dijabetesna nefropatija uzrok 20-30% hronične bubrežne insuficijencije, odnosno je vodeći uzrok u Srbiji razloga za koji pacijenti idu na dijalizu, odnosno na listi čekanja su za transplantaciju bubrega. Prolom voda jeste voda koja je optimalna za bubrege. Upravo zbog svog oligomineralnog sastava, zbog svoje alkalnosti i zbog sadržaja hidrokarbonatnih iona. Upravo zbog svoje oligomineralnosti, zbog niskog sadržaja natrijuma, ne opterećuje bubrege i omogućava njihov pravilan razvoj i funkcionisanje. Takođe, zbog svog optimalnog sastava preporučuje se da koriste celokupna populacija u neograničenim količinama. Mogu je koristiti i deca, i trudnice, i sportisti, i rekreativci, i stari ljudi. Zbog dominacije hidrokarbonatnog iona, odnosno zbog svog alkalnog sastava, prolom voda sprečava nastanak bubrežne kalkuloze, odnosno kamena bubrega, i ima uticaj u izbacivanju peska koji je veoma, skoro svaka druga osoba ima pesak u bubrezima. Takođe, prolom voda ima diuretski efekat, odnosno postiče diurezu i veoma je značajna u lečenju infekcije bubrega i mokrećnih puteva i lečenje kamena u bubregu.